Kao neki od važnijih elemenata razvoja poljoprivrede, Bogićević je naveo udruživanje i zadrugarstvo. On je pohvalio lokalni program podrške poljoprivrednicima i činjenicu da se iz godine u godinu u Leskovcu izdvajaju sve veća sredstva za poljoprivredu. Videli ste da su to impozantne cifre i da 6.500 skoro domaćinstva kojih su dobili ovih zadnjih 4-5 godina subvencije je jedan ogroman broj i znak da grad Leskovac brine o svojim poljoprivrednicima i da ima dobar lokalni program i dosta sredstava izdvaja, što je veoma bitno i velika pomoć i nama iz ministarstva. Najavio je i da će u narednih mjesec dana biti isplaćene sve subvencije, do čije kašnjenja je došlo zbog epidemije koronavirusa, kao i da će resorno ministarstvo reagovati adekvatnim merama ukoliko to bude potrebno zbog aktuelne epidemiološke situacije. Kao što smo i u prošle godine reagovali dosta puta za sve one grupe poljoprivrednika koje su bile ugrožene. Setite se samo, imali smo rano povrće gdje smo isto reagovali, imali smo problem plasiranja stočarskih proizvoda gdje smo isto reagovali, zatim smo imali u septembru još jednu uredbu kada je stao tov junadi. Tako da sve ono što bude iskakalo kao problem u toku godine, mi smo kao država i ministarstvo reagovali sa merama. I gradonačelnik Leskovca istakao je važnost dobre saradnje lokalne samouprave i Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Pomenuću činjenicu da smo sad udružili snagama sa Ministarstvom poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, uspeli da rešimo mnoge probleme naših poljoprivrednih proizvođača. Omogućimo im bolje uslove kad su u pitanju atarski putevi, komasacija, elektrifikacija polja i za sve to smo u ovom vremenskom periodu izdvojili preko 2 miliona evra, tačno 250 miliona dinara. Radimo na poboljšanju putne infrastrukture kako bi građani bezbedno mogli da se bave svojom delatnošću. Svakako ne smemo zaustaviti i ovde, ima još dosta stvari koje trebamo zajednički da uradimo, a svi poljoprivrednici znaju da je svaka sezona i svaka godina posebna priča za sebe i da posao mora u kontinuitetu i stalno da se radi. Inače, u poslednjih 7 godina iz gradske kase isplaćeno je ukupno 6.300 subvencija za poljoprivredne proizvođače, za šta je izdvojena suma od 216,5 miliona dinara.